Na stadionu OFK Vrbas kraj Šlajza odigran je derbi kola Vojvođanske fudbalske lige Sever u kome su se sastale dve najbolje plasirane ekipe ove lige, ekipa domaćina i fudbalskog kluba Slogea iz Čonoplje. Ovo je druga utakmica koju su Vrbašani igrali od početka sezone. Prethodno su u gostima odigrali u Đurđinu bez golova, odnosno nerešeno protiv tamošnjeg fudbalskog kluba Đurđin. Nerešeno je na kraju bilo i u Vrbasu u 17. kolu protiv Čonoplje, ali ovoga puta uz golove na obe strane i to u drugom poluvremenu, budući da u prvom delu utakmice i pored nekoliko šansi nije bilo pogodaka. Najpre su poveli gosti u 47. minutu akcijom Miloševića. Na izjednačenje se čekalo do 73. minuta, kada se Krajinović uz asistenciju pisao u listu strelaca. Kako je do kraja bilo neizvesno, u klubu su zadovoljni i bodom protiv ovakvog protivnika. Današnja utakmica je opravdala epitet derbija, mislim da su obe ekipe pokazale dobru utakmicu, mislim da su gledaoci koji su došli bili zadovoljni današnjom utakmicom. Nama ostaje žal što nismo dobili na svom terenu, pored prilika koje nismo iskoristili. Ove polusezone smo malo oslabljeni igrački u smislu toga da nam je Jelić otišao kao špic i sa relativno mladom ekipom mislim da smo dobro pružili šansu i mislim da će ti momci dalje nastaviti dobro da radi i da ćemo kao ekipa napredovati. Nakon derbija i 17. kola Vrbašani ostaju visoko rangirani u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Sever. Sa 36 bodova drugi su na tabeli, a prva je i dalje Sloga iz Čonoplje sa 39 bodova. I Obilić iz Zmajeva fudbalski je klub iz naše opštine koji se takmiči u ovom rangu i trenutno je na 5. mestu, iako je pretrpeo poraz u Somboru od Ravangrada.